Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Čačku tokom vikenda u pojačanoj kontroli saobraćaja otkrili su i sankcionisali ukupno 359 prekršaja. Najviše otkriveno prekršaja prekoračenje brzine 131, zatim nekorišćenje sigurnosnog pojasa 52, kao i vožnju pod dejstvom alkohola 30. Dvojica vozača zadržana su zbog nasilničke vožnje, 49-godišnji vozač Alfa Romeo koji je vozio sa 2,21 promilom alkohola u organizmu u mestu Mojsinje na putu Preljina-Kraljevo i 41-godišnji muškarac koji upravlja Opelom sa 2,18 promila alkohola u Čačku. Takođe i saobraćaj su isključeni vozači Golfa, Fijata i Opela koji su vozili sa 1,72, 1,68 i 1,52 promila alkohola, kao i muškarci koji su upravljali automobilima Cooper, Jugo i Audi sa 1,47, 1,43 i 1,30 promila alkohola u organizmu. Policija je zaustavila i vozača Audija koji je vozio pod dejstvom kokaina. Protiv svih vozača će biti podnete odgovarajuće prekršajne prijave. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju, a posebno na vozače, da dosledno poštuju sve saobraćajne propise kako ne bi ugrozili svoju ni bezbednost ostalih učesnika u saobraćaju, navodi se u saopštenju Čačanske policije.